Sredina aprila, proljeće i neuobičajene vremenske prilike za ovo doba godine. Zbog svega toga, samo dan prije kalendarskog završetka sezone grijanja, naša TV ekipa provjerila je hoće li toplane širom Srpske nastaviti isporuku toplotne energije. Banja Lučani ne treba da brinu. Iz ekotoplana Banja Luka poručuju produžit ćemo sezonu. Isporuka toplotne energije biće nastavljena do porasta temperatura. Dodaju i da energenta ima dovoljno za nesmetanu isporuku. S obzirom na vremenske uslove i na niske spoljašnje temperature, ekotoplane Banja Luka nastavljaju sa isporukom toplotne energije i nakon 15. aprila, a sezona će trajati dok se ne steknu uslovi za prekid isporuke toplotne energije. Sezona grijanja završit će nakon što dva uzastopna dana spoljna temperatura vazduha bude iznad 12 stepeni Celzijusa. Zbog niskih temperatura iz gradske toplane u Bijeljini najavljuju tople radijatore još nekoliko dana. Planiranih 4400 tona uglja je potrošeno. Nabavljene su dodatne količine s razmjerno finansijskim mogućnostima preduzeća koje grije oko 10% građana Bijeljine. Naručili smo još 300 tona, s tim što je prve isporuke su krenule, mislim, 33. Znači i one će biti dovoljne do zaključno sa 17. ili 18. četvrtim. I korisnici usluga gradske toplane u Prijedoru i u narednih 7 dana imaće tople radijatore. Problem s nedostatkom drvne sječke je otklonjen. Uprava preduzeća uz saglasnost gradonačelnika je donijela odluku da izađemo našim korisnicima u susret da imaju tople stanove i u ovim narednim danima koji su hladni. To je najmanje 7 dana. Istoplana na teritoriji grada Istočno Sarajevo poručuju da imaju dovoljno energenta za nastavak sezone. U Istočnom Novom Sarajevu najavljuju i investicije. Kada završimo grijanu sezonu, čeka nas remont same kotlovnice, produženje još vrelo voda naprema našim novim korisnicima, gdje ćemo poboljšati sam rad i toplana i sigurnost u isporuci toplotne energije. I iz Dobojske gradske toplane obavještenje potrošačima da će, s obzirom na to da su se zato stekli uslovi u periodu od 16. do 18. aprila, nastaviti sa isporukom toplotne energije. O daljim aktivnostima korisnici Dobojske toplane biće obavješteni putem internet stranice gradske toplane iz sredstava informisanja.